Dobroveče, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić stigao je u Davos, gde će danas i sutra prisustvovati godišnjem sastanku Svetskog ekonomskog foruma i imati niz bilateralnih susreta sa brojnim evropskim i svetskim zvaničnicima. Tokom dvodnevnog boravka u Davosu, predsednik Srbije će učestvovati na sesiji Diplomatski dijalog na temu Zapadnog Balkana i u diskusiji na temu Uspostavljanje mira i obnavljanje rasta i ostvarivanje održivosti. Također, Vučić će na forumu i razgovarati sa brojnim svetskim zvaničnicima, predstavnicima finansijskih institucija i vodećih kompanija u svetu. Procenjuje se da će biti oko 50 predsednika, oko 300 predstavnika vlada i oko 2.500 predstavnika raznih institucija, finansijskih i nevladinih organizacija. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović rekao je danas da se sprema novi paket koji će doneti korigovane cene voznih karata od Beograda do Novog Sada. Dodao je da je u železnicu uloženo više od 1 milijardu evra, te da se ona mora i održavati i apelovao da građani to razumeju. Cena mora da bude malo viša. Neće biti mnogo viša za one koji iz Pazove, Banovaca, Inđije koriste železnicu do posla. Momirović je ocenio da Srbija u najtežim okolnostima u Evropi u poslednjih 70 godina ima više investicija u infrastrukturu nego sve ostale zemlje regiona zajedno. Zahvaljujući adekvatnom vođenju ekonomske politike, Srbija je održala makroekonomsku stabilnost i u kriznim vremenima i u 2021. ostvarila je snažan privredni rast, vođen investicijama, izvozom i potrošnjom, ocenjeno je u Briselu na redovnom godišnjem sastanku zemalja članica Evropske unije, Zapadnog Balkana i Turske, kao i Evropske komisije i Evropske centralne banke, saopštila je Narodna banka Srbije. Na sastanku ekonomskog i finansijskog dijaloga čiji je cilj priprema Zapadnog Balkana i Turske za pristupanje Evropskoj uniji, srpsku delegaciju predvodila je guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković i u dijalogu je učestvovao i Gojko Stanivuković, državni sekretar u Ministarstvu financija. Udruženje Žito Unija saopštilo je da će zbog duga države od 240 miliona dinara za brašno tip 500, mlinovi biti prinuđeni da trgovinama smanje isporuke tog brašna u manjim pakovanjima do 5 kilograma. Direktor udruženja Zdravko Šajatović dodao je da zbog rasta cene pšenice na tržištu, koja je sada 42 dinara po kilogramu, više nije moguće prodavati brašno po cenama od 36 do 44 dinara, jer je u vreme ograničavanja cene brašna pšenica koštala 23 dinara. Mlinari, prema njegovim rečima, sada prave velike gubitke u proizvodnji brašna i biće prinuđeni da smanji isporuku malih pakovanja do 5 kg i brašno ponude u većim pakovanjima do 25 kg, čija cena nije zamrznuta. Regionalna razvojna agencija Srem održat će obuke za početnike u biznisu 26. i 27. maja 2022. godine u Staroj Pazovi u inovacionom startup centru. Nezaposlena lica imaju priliku za sticanje višeg nivoa znanja, čime im se otvara mogućnost za pokretanje vlastitog posla i samozapošljavanja. Polaznici koji su uspešno završili obuku stiču sertifikat sa kojim mogu imati prednost pri konkurisanju za startup kredite kod fonda za razvoj Republike Srbije ili apliciranja za subvencije od Nacionalne službe za zapošljavanje. Napominjemo da je trenutno aktuelna javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencija za samozapošljavanje koji je raspisala opština Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, te je ova obuka dobrodošla svima onima koji bi želeli da se ostvare u privatnom biznisu. Zainteresovani za pohađanje ove obuke mogu se prijaviti na RRA Srem putem e-maila tanja.mijajlovic@rrasrem.rs. U Bačkoj Palanci večeras počinje 58. festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine i trajaće do 1. juna. Među 8 predstava nalazi se i Putujuće pozorište Šopalović Ljubomira Simovića u režiji Aleksandra Baka, a u izvođenju amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, koje je na programu u četvrtak 26. maja. Festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine je kulturno-umetnička manifestacija pokrajinskog karaktera
karijera i predstavlja završnu smotru najboljih dostignuća amaterskih pozorišnih ansambala i grupa Vojvodine tokom jedne godine. Tri prvoplasirane predstave učestvovaće na 63. Republičkom festivalu koji se od 11. do 19. juna tradicionalno održava u Kuli. Sutra, 25. maja, vršit će se ispiranje vodovodne mreže u celom naselju Belegiš u periodu od 8 do 17 časova. U toku i nakon ispiranja moguća je pojava mutne vode. Kada se ispiranje završi, ukoliko dođe do zamućenja, mole se korisnici da puste vodu sa svojih slavina nekoliko sekundi da teče voda dok se ne izbistri. Sve dodatne informacije možete kontaktirati dežurnu ekipu vodovoda na telefonski broj 022 310 330. Od 0 do 24 časa. Najtalentovanijim sportistima u Vojvodini uzrasta od 14 do 20 godina i sportskim stručnjacima danas u pokrajinskoj vladi uručeni su ugovori o stipendiranju za šta je obezbeđeno ukupno 24 miliona dinara. Ugovore je uručio pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta koji je istakao da su ove godine 33 granska saveza konkurisala za stipendiranje ukupno 180 mladih sportista. Program Sportski talenti Vojvodine, kako je Basta podsjetio, ima poseban značaj jer ima cilj da identifikuje mlade sportske talente, prati njihove rezultate, testira ih u Pokrajinskom zavodu za sport i medicinu sporta i pravovremeno ulaže u njihov razvoj i napredak. Među odabranima za stipendiranje je bilo i nekoliko mladih sportista i stručnjaka iz Staropazovačke opštine. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo, sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti i ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom i to uglavnom u brdsko-planinskim predelima, a mogući su i grad i jak vetar. Najniža jutarnja temperatura biće do 20, a najviša dnevna do 34 stepena. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.